أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada Allahu, gospodaru nebesa i zemlje, koji nas je počastio sa Ramazanom, koji nas je počastio sa Kur'anom, koji nas je počastio sa najvećom blagodati, a to je uputa. Salavat i selam našem poslaniku i miljeniku Muhammedu, njegovoj časnoj porodici, ashabima, našim šehidima i svima onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Gospodara, molimo da nas počasti da budemo od onih koji su iskreni, jer oni koji budu iskreni bili, šeitan im neće moći nauditi. Molimo gospodara da nas počasti da budemo od onih koji su bogobojazni, koji su njega svjesni, jer oni koji njega budu svjesni, Allah će im dobra djela primiti. I molimo gospodara svih svjetova da nas počasti da budemo od onih kojima je mudrost darovana. Jer zaista Allah u Kur'anu kaže, onaj kome je mudrost darovana, darovan je blagom neizmjernim. Draga braćo i poštovane sestre, dragi prijatelji našeg tabačkog mešćida, mi nastavljamo u ovom mubarek mjesecu Ramazanu da se družimo sa hadisima poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i kao što su nas velikani naučili, ako nismo imali priliku da se družimo sa njim uživo, imamo priliku da se družimo sa njegovim uzdahom. Jer svaki hadis poslanika alejhi selama je zapravo njegov uzdah. Svaka riječ koju je on kazao je odraz onog uzdaha koji je došao iz dubine bića poslanika alejhi salatu vesselam, koji je najveća milost koju Allah poslao svim svjetovima. U mjesecu smo Ramazanu, draga braćo i poštovane sestre, u posebnom vremenu, vrijeme u kojem se preispitujemo, u kojem se vraćamo onim pravim vrijednostima, vrijeme u kojem nastojimo da popravimo prije svega sebe. Upravo je to razlog zašto u Ramazanu, nakon što smo evo završili sa proteklim halkama čitanje hadisa iz knjige o ezanu, završili smo tu knjigu u zbirci Sahih hadisa imama Buharije, nećemo počinjati u Ramazanu novu knjigu i novu poglavlje, već ćemo uzeti jedan hadis također iz Sahih zbirke imama Buharije, kojeg ćemo pokušati obrazložiti i posmatrati ga u mjesecu Ramazanu, jer ovo je posebno vrijeme koje živimo i bitno nam je da ramazanske lekcije zaista ostanu u dubini našeg bića i nakon što nas Ramazan napusti. I ono što je zanimljivo jeste kako Ramazan kada dolazi mijenja naše ponašanje, kako nam Ramazan donosi neku snagu. Jedan od razloga za to je, kažu učenjaci, je što Ramazan dolazi poput jednog autoriteta koji isto kao kada neko ko je poštovan, cijenjen u jednoj porodici, uđe u tu porodicu, svi ustanu na noge, dočekaju ga, na najljepši način komuniciraju. Tako i mi u Ramazanu mijenjamo svoje ponašanje i vodimo računa o svojim riječima, o svojim djelima, o svom odnosu prema Allahu, odnosu prema drugim ljudima. Zato što je Ramazan taj autoritet koji nas na neki način odgaja i usmjerava kakvi treba da budemo. I zato je ovo ramazansko vrijeme posebno. Sjetimo se, evo, prvi dan Ramazana su tu. Dobili smo sigurno svi neku posebnu ambiciju da dodatno učimo Kur'an, da zikrimo, da obavljamo namaz u prvo vrijeme. Dobili smo svi želju i potrebu da bivamo bolji u Ramazanu. Jer znamo mi svi za terete koji naše duše more i otežavaju. Dakle, mi znamo za grijehe koje imamo u svome životu, u svome biću, koji su između nas i gospodara. I dođe Ramazan i kao da nam Ramazan donese olakšanje i u nama se probudi odluka, želim ove grijehe da skinem sa svojih leđa. Ovo su okovi oko moga srca, želim da to ostavim. Ramazan nam olakša u toj našoj potrebi naše duše da budemo bolji. I zato zaista, evo, ovo ramazansko vrijeme treba da iskoristimo na pravi način. Vrata dženneta su otvorena, vrata džehennema zatvorena, i to je razlog zašto naše duše elan poseban osjete, jer taj povjetarac iz dženneta naše duše kao da su osjetile. I zato želim u ovim ramazanskim halkama samo da podijelim jedan hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem, dobro poznati hadisi, ali da razmišljamo o njima i da probamo da od sedmice do sedmice u svakoj halki nešto novo u našem Ramazanu uvidimo, kako bi kroz taj ramazanski hal mi mijenjali sebe. Od Ebu Hurere radijallahu anhu se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, i to je hadis kod imama Buhari, koji glasi: "Kale Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, kale Allah." Dakle, poslanik alejhi salatu ve sellem nekada u svojim hadisima prenosi riječi uzvišenog gospodara, i takvi se hadisi nazivaju hadisi kudsi.
To je govor našeg gospodara koji dolazi preko riječi jezika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem u njegovim hadisima. Kullu amali ibn Adam lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi. Kazao je uzvišeni gospodar, vladar nebesa i zemlje, onaj koji je milostiviji prema svome robu nego što je majka prema svome djetetu, onaj koji pokriva naše slabosti iako ih puno imamo, onaj koji prašta naše grijehe iako grijeha mnogo imamo, onaj koji prima naše dove iako su naše molitve i dove česte i mnogobrojne su naše želje. Allah Dželešanuhu, naš plemeniti gospodar, je kazao: svako čovjekovo djelo, sve što sin Ademov uradi, pripada njemu osim posta, jer post je zaista moj, kaže svom hadisi kuciju, i ja ću za njega nagraditi. Pogledajte, braćo i sestre, samo kad smo uzeli ovaj hadis poslanika alejhi salatu vesselam i razmišljali o njemu, dovoljno bi nam bilo da mi u mjesecu Ramazanu osjetimo najljepše plodove ovoga ibadeta posta. Jer nas Allah Dželšanu ovdje podučava da post gledamo kao jednu posebnu školu i poseban trening da shvatimo smisao svoga postojanja. Mi često kroz iskušenja koja imamo ne vidimo poruku koju nam Allah šalje. Kroz farzove koje nam je Allah naredio mi ne vidimo da smo mi robovi koji imaju obavezu da Allahu budu pokorni. Ljudi često ne mogu da razumiju smisao svega što im se dešava. I onda nam Allah dadne Ramazan i dadne nam post, to djelo koje pripada Allahu, da bi nas gospodar naučio kakvi treba da budemo u Ramazanu i nakon Ramazana. A to je svjesni Allah Dželešanu. Čovjek dok posti, ako trun u njemu iskrenost ima, on ne bi pristao na to da mu neko dadne milion, milijardu da mu neko dadne i kaže mu: ti iđi onu tamo sobu i ne jedi se, niko te neće vidjeti, niko neće znati. Čovjek ako trun iskrenost ima, on će to da odbije. Zašto? Zato što zna da ga Allah vidi. Ne želi svoj post da pokvari. E taj osjećaj da činimo djela radi Allaha, pa čak kad nam se dunjaluk nudi, ali odbijamo te dunjaluške ukrase zato što znamo da ono što kod Allaha bolje i vječno je, taj osjećaj svijesti o gospodaru je ono zapravo što nas u mjesecu Ramazanu posebno odgaja i uči nas jednoj životnoj lekciji. Takvi treba da budemo u svakoj svojoj životnoj relaciji. Kad bi mi neko nudio nešto, ako to nije ono što Allah od mene traži, ja to ne želim. Želim da živim život u kojem sam pokoran Allahu cijelim svojim bićem. I mi dok postimo, mi smo Allahu tada pokorni. Mi smo tada predani Allahu. Mi radimo djelo za koje u suštini samo zna naš gospodar. Uvijek se čovjek može skloniti i pokvariti svoj post tako što će da jede ili da pije. Ali iskren vjernik to ne radi, jer to je ibadet kojeg čini radi gospodara. Odriče se onoga što je nužno, što je neminovno za čovjekov život, da bi ga Allah kroz to naučio da može i ostaviti ono što nije nužno. Ako ostavljamo hranu i piće koji su neophodni za život, pa zašto da ne ostavimo mržnju, zavidnost, ogovaranje, sve one duhovne bolesti bez kojih se može živjeti. Dakle, post nas rješava tih tereta, skida te okove sa naše duše. Svako djelo koje čovjek učini pripada čovjeku, osim posta. Post je zaista djelo koje pripada Allahu Dželešanuhu. Neki će učenjaci u prevođenju i tumačenju ovoga hadisa kazati: wa ene ejzi bihi. Neki će kazati: ja nagrađujem za post, pa će prevesti ove riječi na način da ja sam nagrada za post, u smislu svijest o Allahu je nagrada za post. Svijest o gospodaru svih svjetova je ono što je najveći plod posta. I zato kad postimo, dok postimo, neka nam bude na umu i džennet i Allahu zadovoljstvo i vrata Er-Rejan. Neka nam bude na umu i džennetska uživanja i to da postači imaju poseban tretman kod Allaha. Ali isto tako neka nam najviše bude na umu da istinski postimo i da smo postači kada osjetimo da smo doživjeli svijest o gospodaru u našem postu. Jer najveća nagrada za post nije samo vezana za budući svijet, iako to priznajemo. Najveća nagrada za post je vezana ovdje. Čovjek osjeti Allahu u blizinu. Postač osjeti Božju blizinu. Onaj ko osjeti Božju blizinu, takav će da živi u blagostanju i na ovom, na budućem svijetu. Ne na način da neće imati iskušenja, nego da će kroz ovaj dunjalički život živjeti sa osmijehom, sa zadovoljstvom, sa sviješću gospodaru. Allah kaže: inna rahmetallahi qaribu minel muhsinin. Allahova milost je blizu oni koji su muhsini, koji Allah obožavaju kao da njega vidi. Mi dok postimo,
Svjesni smo našeg gospodara i zato, draga braćo i poštovane sestre, ovo ramazansko vrijeme, evo ova prva sedmica Ramazana, neka bude zaista jedna životna škola kojom nas Ramazan uči. Čovjek se može na dunjalku zaštititi imetkom, čovjek se može zaštititi položajem. Imate ljudi koji se zaštite rodbinom, koji se zaštite poznanstvima, koji se zaštite svojom pozicijom, koji se zaštite svojom fizičkom snagom. Čovjek se može zaštititi u životu različitim stvarima. Istinski zaštićen je samo onaj ko se zaštiti Allahovim imenom. To je takvaluk, to je svijest o gospodaru. I zato mi se štitimo Allahom dok postimo, mi se štitimo Allahom kroz našu bogobojaznost, takvaluk, i zbog toga u Ramazanu kod sebe izgrađujemo najvredniju vrlinu. Na putu prema Allahu ima jedna vrlina, jedna mahana. Vrlina je da si svjestan Allaha, mahana je da nisi Allaha svjestan. I zato dok postimo, molim vas, izgrađujemo tu osobinu, ja sam sa Allahom, Allah je sa mnom. Ako si sa Allahom, ko ti šta može? Ako nisi sa Allahom, ko ti može pomoći? Dok postimo, takve osjećaje jačamo u našem srcu, u našem biću, i mi molimo gospodara svih svjetova da nas pomogne da shvatimo da svako djelo koje činimo pripada nama, ali post je posebno djelo koji mi izgrađujemo još jaču, još čvršću vezu sa Allahom, gospodarom svih svjetova. Molim uzvišenog stvoritelja da nas počasti, da imamo zaista iskrenu vezu sa njim, da iz Ramazana izađemo bolji, da dok postimo izgradimo osjećaj da ako sam sa Allahom, da nema te sile i nema te snage na dunjalku, ni u ljudskom, ni u džinskom, ni u šetanskom liku koja može da mi naudi. Dok postimo, mi se vežemo za gospodara, i dok postimo, mi osjetimo da nas Allah još na dunjalku nagrađuje. Molim gospodara svih svjetova da nas pomogne na putu dobra, da bude zadovoljno sa nama. Amin. Rabbel alemin.